Indonezija imala mnoge plime i oseke koje su ojačale narod. Razvila se u demokratsku, jedinstvenu, pravednu i prosperitetnu zemlju. 17. je ekonomija sa najvećim privrednim rastom na svetu. Cilj je da sa Srbijom i drugim prijateljskim zemljama doprinese borbi za dobrobit međunarodne zajednice. Dve zemlje mogu da kroz zajedničko angažovanje u budućnosti imaju aktivniju ulogu i u očuvanju mira i stabilnosti i u razvoju na regionalnom i globalnom nivou. Posle intoniranja himni dveju zemalja ambasador Samuel Samson podsjetio je da odnosi dve zemlje, dugi više od pola veka, nastavljaju da se razvijaju na svim poljima. Planiran je i susret dva predsjednika. Slavljeničku tortu zvanicama su uz ambasadora i njegovu suprugu podelili predsjednik Skupštine Srbije Nebojša Stefanović i supruga predsjednika Srbije Dragica Nikolić. Primu je prisustvovalo više od 1000 ljudi, akreditovani ambasadori, predstavnici društvenih i kulturnih institucija, crkveni velikodostojnici i privrednici. Dok američku i evropsku ekonomiju muče dugovi, krize i nezaposlenost, malo je svetlih tačaka na ekonomskom horizontu. Jedna od takvih je Indonezija koja ima prosječan godišnji rast od 6,3%. Ukoliko odoli svim izazovima sa kojima se susreće do 2030. godine, ona će biti među prvih 10 svetskih ekonomija. Za Dnevnik Nebojša Kotlajić. Svečanim prijemom ambasada Indonezije obeležila je Dan nezavisnosti, koju je 17. avgusta 1945. godine proglasio prvi predsjednik Sukarno, kasnije jedan od osnivača Pokreta nesvrstanih. Od tada traje prijateljstvo Srbije sa ovom velikom zemljom, koju čini 17.000 ostrva i u kojoj živi 500 etničkih grupa. Jedan od dokaza prijateljstva dve države poslednjih godina jeste stav vlade u Džakarti da ne prizna jednostrano proglašenu nezavisnost Kosova i Metohije i zalaganje da pitanje statusa pokrajine bude rešeno mirnim putem i pregovorima koji bi prihvatile zainteresovane strane. Indonezija ima dobru privrednu osnovu jer će, zahvaljujući prirodnim, pre svega rudnim bogatstvima, do 2030. godine postati energetski nezavisna. Srbija i Indonezija još nisu iskoristile sve potencijale za privrednu saradnju, zbog čega je robna razmena već godinama simbolična. Ova zemlja, najveći arhipelag na svetu, je zemlja muzike i plesa. Oni se razlikuju od mesta do mesta, ali upravo ta različitost je ono na što su Indonežani ponosni. Društvo Srpsko-indonežanskog prijateljstva Nusantara sinoć je izvodilo srpske pesme na indonežanskim instrumentima. Ovo je bio i opušteni prijem ambasadora Samuela Samsona. Moja žena, ćerka i ja proveli smo ovde 3 godine. Nijedna loša stvar nam se nije dogodila, a neke sitnice kao da se nisu ni desile. Srbija je lepa, ljudi su divni. Gde god smo došli, svi su nam poželili dobrodošlicu. Tako da se ja nikada nisam osjetio kao da sam napustio Indoneziju, već da sam sve vreme bio kod kuće. Svi su nasmejani, zvali su nas na ručkove i večere, na slave i druga porodična slavlja. Slavljeničku tortu zvanicama su uz ambasadora i njegovu suprugu podelili predsjednik Skupštine Srbije Nebojša Stefanović i supruga predsjednika Srbije Dragica Nikolić. Prijemu je prisustvovalo više od 1000 ljudi, akreditovani ambasadori, predstavnici društvenih i kulturnih institucija, crkveni velikodostojnici i brojni privrednici. Indonežani su nam u mnogo tome slični, troše više nego što imaju. Stručnjaci upozoravaju da ako nastave tako, da će do 2030. godine, naravno pod uslovom da odole svim izazovima, biti jedna od 10 najvećih ekonomija sveta. Bez obzira što je ova zemlja imala probleme sa finansijama i da je godinama zavisila od fondova Međunarodnog monetarnog fonda, prošle godine Indonezija je tom istom fondu pozajmila $1 milijardu.